Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate Dnevnik. Ja sam Aneta Kovačić. Prvo da vidimo vesti dana. O ruskim napadima na energetska postrojenja u Ukrajini oštećene su 4 termoelektrane. Ruske trupe napadaju ukrajinske železničke linije kako bi poremetile isporuku američkog oružja frontu. Ukrajinske snage su gađale 2 rafinerije nafte u ruskom Krasnodarskom regionu. Došlo je do požara, oboreno je 66 ukrajinskih dronova. Pentagon najavljuje novu kupovinu PVO oružja za Kijev od 6 milijardi dolara. Mogu da najavim dodatnu vojnu pomoć Ukrajini od 6 milijardi dolara. To je deo najvećeg do sada paketa vojne pomoći. U njemu su protivvazduhoplovni sistemi tipa Patriot, više dronova i opreme za vojnu podršku i velika količina artiljerijskog oružja. Da nismo dobili vašu pomoć, svet bi izgledao drugačije. Iako pola godine čekamo na odluku Američkog kongresa, možemo da stabilizujemo situaciju i da napredujemo. Putin nije kriv za smrt Navalnog, smatraju američke obaveštajne službe, prenosi Wall Street Journal. Vašington smatra da Putin ne snosi nikakvu odgovornost, iako je Navalni bio na meti ruskih vlasti godinama, iako zapadne zemlje tvrde da je njegov boravak u zatvoru politički motivisan, prenosi List. Procena da Vladimir Putin nije odgovoran je zasnovana na nizu informacija, među kojima su i poverljivi obaveštajni podaci i analiza činjenica, uključujući da se smrt Navalnog dogodila uoči predsjedničkih izbora u Rusiji i da je zasenila Putinov reizbor u martu, prenosi Wall Street Journal. Vredi napomenuti da su američke obaveštajne agencije do ovog zaključka došle na osnovu poverljivih podataka i analize javno dostupnih informacija, a da iza ove tvrdnje čvrsto stoje CIA, Agencija za nacionalnu bezbednost i State Department. DITEK, najveća ukrajinska privatna energetska kompanija, saopštila je da su u ruskom raketnom napadu pogođene njene 4 termoelektrane. Neprijatelj je ponovo masovno granatirao ukrajinske energetske objekte, navodi se u saopštenju DITEK-a. Oprema kompanije je ozbiljno oštećena. U ovom trenutku radnici pokušavaju da otklone posledice napada. Kompanija je saopštila da ima žrtava, ali nije navela druge detalje. Od 22. marta ruske snage su pojačale svoje bombardovanje ukrajinskog elektroenergetskog sektora, skoro svakodnevno napadaju termo- i hidroelektrane i drugu energetsku infrastrukturu. Protivvazduhoplovna odbrana tokom noći je oborila 66 ukrajinskih dronova iznad Krasnodarskog kraja i 2 iznad Krima, saopštila je preslužba Ministarstva odbrane Rusije. Gubernator Krasnodarskog kraja naveo je da su ukrajinski dronovi noćas pokušali da napadnu infrastrukturne objekte i rafineriju nafte i da tom prilikom niko nije povređen, prenosi RIA Novosti. Zvaničnici Slavjanskog okruga navode da je nakon napada dronovima na lokalnu rafineriju oštećena jedinica za destilaciju, a da je požar ugašen. U ruskim napadima na Ukrajinu oštećene su 4 termoelektrane. Sa druge strane, zbog udara dronova kijevskih snaga, rafinerija u ruskoj oblasti Krasnodar delimično obustavlja rad. Kremlj naglašava da nema osnova za mirovne pregovore dve strane, dok Kijev ponovo apeluje na brzu isporuku raketa za protivvazduhoplovnu odbranu zemlje. Napadi ukrajinskih snaga na ruske oblasti rezultirali su oštećenjem rafinerije nafte, a nekoliko objekata zahvatio je požar. Tamošnji zvaničnici kažu da za sada nema informacije o povređenima. Navode da je protivvazduhoplovna odbrana Rusije uspela da obori 68 ukrajinskih dronova iznad Krasnodara i Krima. S druge strane, najveća ukrajinska privatna energetska kompanija saopštila je da su u ruskom raketnom napadu pogođene njene 4 termoelektrane. Ukrajinski predsjednik još jednom je apelovao na zapadne partnere na brzu isporuku vojne pomoći. Tokom noći ruske snage ispalile su 34 rakete. Deo njih uspela je da obori naša vazduhoplovna odbrana. Ali svet ima priliku da pomogne da se obori apsolutno svaki projektil i svaki dron ruskih terorista. Potrebno je da se donesu neophodne političke odluke, a da dogovori postanu stvarnost. Teror mora da prestane, a teroristi da izgube. Svako ko nam pomogne da se suprotstavimo ruskom teroru je pravi branilac života. Portparol Kremlja ocenio je da trenutno ne postoje uslovi za pregovore Rusije i Ukrajine, zbog čega se, kako je dodao, nastavlja ruska specijalna vojna operacija. Stav predsjednika Rusije Vladimira Putina je dobro poznat. Posljednji put je o tome govorio tokom razgovora sa predsjednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom. Ruski stav je da za sada nema uslova za pregovore, jer je svima dobro poznat stav Ukrajine o neprihvatanju bilo kakvih pregovora.
Komentarišući razloge odbijanja Kijeva da nastavi pregovore u Istanbulu 2022. godine, Peskov je rekao da je to posledica direktnog pritiska Londona i podsjetio je da je Zelenski iste godine potpisao ukaz kojim se formalno objavljuje da su nemogući bilo kakvi pregovori Ukrajine sa Putinom, dok je ostavljena mogućnost za razgovore sa nekim sledećim predsjednikom Rusije.